Stipendije grada i ove godine za studente deficitarnih zanimanja. Od 44 prijave, 43 su bile ispravne, a podršku je dobilo 17 studenata koji će dobijati stipendiju od po 12.000 dinara tokom 10 meseci, kaže pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Ono što je interesantno za tu oblast, dakle, mi smo raspisali konkurs za 5 deficitarna zanimanja. Nažalost, nije nam aplicirao ni konkurisao ni jedan student, budući profesor matematike i fizike, tako da tih studenata očigledno nema ili možda nisu videli konkurs, ali u narednom periodu to pokazuje da ćemo imati problema sa tim. Imamo dakle 17 budućih stipendista grada Pirota, u jednom im čestitama bit će i prigodna manifestacija napravljena sa njima. Dakle, to su i sa fakulteta medicine, budući inženjer građevine i elektrotehnike, te tri oblasti. A jednokratne pomoći? Jednokratne pomoći su isto završene, dakle, imamo 136 prijava i u narednom periodu, dakle, tokom krajem ovog meseca ili početkom narednog, će biti izrađena rešenja i dodeljena. Svi konkursi objavljuju se na sajtu grada, a za pomoć u prijavljivanju zainteresovani mogu da se obrate zaposlenima u gradskoj upravi. U toku je nekoliko poziva za finansiranje i sufinansiranje projekata udruženja građana u nekoliko oblasti, među kojima su i zaštita zdravlja i kultura. Uskoro ističe rok za prijavljivanje predloga za ovogodišnji lokalni plan akcije za decu. Pirot uvek i bude prepoznat kao grad po meri dece, dakle, puno činimo na toj oblasti. Raspisan je konkurs, traje do kraja februara. Ono što je bitno je da smo mi raspisali 4 konkursa za nevladine organizacije iz različitih oblasti i pozivam ujedno nevladin sektor da aktivno učestvuje na ovom polju. U martu se očekuje i konkurs za oblast omladinske politike. Osim van privrede, u ovom mandatu Golubovićeva je zadužena i za neke nove oblasti u odnosu na prethodni, protokol, zaštitu životne sredine i oblast energetike.